Današnji turnir je treći po redu memorialni turnir Husnija Babajić-Baveja, znači posvećen našem preminulom članu. Na turniru učestvuje 8 ekipa, 5 ekipa iz grada Tuzle, jedna ekipa iz grada Živinica, Lukavica i Srebrnik. Oko 120 učesnika danas na turniru. Pa značajan nam je turnir jer ovo je generacija koja je iduće godine na kantonalnim ligama učestvuje, znači u procesu takmičenja, tako da ih pripremamo, znači, za takmičenje. Druga stvar, veoma je bitno da se ova djeca druže, znači, i ovo jest cilj, znači, da okupimo djecu na jednom mjestu, da upoznaju se, da vide kako se radi u drugim klubovima. Uglavnom je, znači, zadovoljan sam i sa turnirom i sa odzivom i sa ponašanjem današnjih igrača. Koliko se zapravo u ovim mališanima može vidjeti neki budući dobar fudbaler? Pa oni svi krenu, znači, sa iste polazne tačke. U svakom, pa i u sportu, znači, imamo djecu koja su napreduju brzo, imamo djecu koju, međutim, znate, od 1000 ljudi kad 10 uspije, to je veoma velika stvar. Pa to je najbitnije, znači da radi, da budu dobri učenici, što najbitnije, sport je, ovo su neiskvarena bića, znači jednostavno se ovom djecom treba znati, skloniti malo sa ulice, vidite šta se dešava, znači sport je koji spaja ljude, mislim da će to biti sve u redu što se tiče ovih djecaka.